Od 21. do 23. aprila održat će se 16. sajam ekologije i 5. sajam vode, vodovod i sanitarne tehnologije pod pokroviteljstvom Ministarstva uređenja prostora i zaštite životne sredine Crne Gore i Agencije za zaštitu životne sredine. Na sajmu ekologije predstavit će se domaće i strane institucije koje se bave zaštitom životne sredine, a izvršni direktor Jadranskog sajma Rajko Bujković naglasio je da sajamske manifestacije bilježe značajan rast u odnosu na prošlu godinu. Proizvode i usluge predstavit će više od 100 učesnika iz 14 zemalja. Dakle, pod visokim pokroviteljstvom ovogodišnje sajamske manifestacije daju i posebne rezultate. Tako da je ovo sajamska manifestacija koja ove godine bilježi rast u odnosu na prethodne godine. Ove godine imamo učešće više od 100 učesnika koji će prezentirati svoje proizvode ili usluge ili preko svojih predstavnika biti prisutni ovdje na našem sajmu. Isto tako, proizvodi i usluge dolaze iz 14 zemalja. Dakle, i ovom prilikom potvrđen je međunarodni karakter naše sajamske manifestacije i ono što nas posebno raduje da je za ovu godinu pripremljen izuzetno bogat program koji će pratiti ovu aktivnost i koji će biti osnovni sadržaj ovogodišnjih sajamskih manifestacija. Siniša Kuktin, zastupnik interesa Jadranskog sajma na mađarskom tržištu, najavio je prezentaciju 16 mađarskih izlagača na ovogodišnjem sajmu. Ove godine se po drugi put pojavljujemo na ovom sajmu. Prošle godine smo prvi put bili na sajmu ekologije, gdje smo uključili ove godine naše ministarstvo za ekonomiju, koje je dalo podršku nastupu našim privrednicima. To jest, ITD Hunger je praktično finansirao nastup privrednika na ovom sajmu ove godine. Ja bih istakao tri grupacije. To je, jedna je klaster proizvođača ambalaže. To su takozvane pametne ambalaže koje se u prirodi razlažu bez zagađenja okoline. Druga grupacija firmi su sa proizvodima za zaštitu okolinu i efikasno korištenje alternativnih izvora energije. I treće koju bi istakao, to su firme koje se bave čišćenjem, remontom vodovoda, kanalizacija, komunalnih voda. S obzirom na to da je 2010. godina proglašena godinom biodiverziteta, ovogodišnji sajam ekologije posvećen je ovoj temi. Tako će program sajma obuhvatiti niz edukativnih prezentacija, okruglih stolova i tribina koje za cilj imaju rješavanje aktualnih pitanja iz oblasti zaštite životne sredine i unapređenja svijesti javnosti o značaju tema vezanih za ekologiju.